i detalja koji su obilježili ovu. Na kraju se ispostavilo zanimljivu utakmicu. Krasan gol Čelika u 41. minutu, Salčinović, Mahmutović i na kraju Dedić. Onda ova situacija iz 84. minute, ne baš dobra reakcija nogometaša Čelika, nisu uspjeli izbaciti ovu loptu. Demir Jakupović je bio na pravom mjestu i najprije jednom igraču Čelika, pa onda i golmanu Pavloviću lopta prošla kroz noge i bilo je to 1-1. Da bi u 93. minutu ponovo nakon jednog prekida odbrana Čelika slabo odreagovala. Evo, obratite pažnju, uspio je Jovanović to nekako prebaciti do Vujaklije, ofsajd pozicije nije bilo i bilo je to 2-1, nastavak velike serije borca koji je sada na poziciji broj 3, samo 3 boda manje u odnosu na Željezničari Sarajevo. Ekipa Čelika u problemima s obzirom da imaju samo 2 boda više od 10. ekipe Mladosti.